Odbornici iz Skupštine opštine Srbac na posljednjem zasjedanju prije ljetne pauze usvojili su plan kapitalnih investicija vrijedan 2,6 miliona konvertibilnih maraka. Usvojen je i odluka o dugoročnom zaduženju opštine putem treće emisije obveznica. Dugoročno zaduženje od 3,5 miliona maraka na 14 godina sa grejs periodom od 4 godine i uz kamatnu stopu od 5 procenata poslužit će za rasterećenje budžeta i podizanje nivoa likvidnosti. Nismo uspjeli postići dogovor da idemo u restrukturiranje naših ukupnih obaveza, tako da nam je ostala jedino šansa znači, na ovaj način da to upravo i učinimo i jednostavno radi se, ovaj, kako to kažu danas u žargonu, prepakivanju obaveza, odnosno Ovaj, praktično prenošenju jednog znatnijeg dijela kratkoročnih obaveza na dugoročne kako bismo mogli ovaj, još efikasnije da radimo. Planom kapitalnih investicija do kraja godine biće realizovano osam projekata ukupne vrijednosti 2,6 miliona maraka. Iako je plan usvojen jednoglasno, tokom rasprave odbornici vlasti opozicije ukazali su na nezapostavljanost jednog dijela opštine. Pokušano je da se balans postigne zajedničkim projektom sa oružanim snagama BiH, čija je realizacija neizvjesna. Imali su nekih svojih problema kako smo dobili informacije, tako da je taj projekat koji bi se najveći možda dijelom čak obavljao dakle, u Lijevče polju, dakle, dakle naše opštine koja gravitira tamo sa one strane Vrbasa, za sad trenutno u fazi čekiranja, odnosno zastali su tako da, eto, to je taj balans koji se pokušava uspostaviti u odnosu na kapitalne investicije. Najveći dio sredstava za realizaciju projekta kapitalnih investicija obezbijedit će vlada Republike Srpske i donatori. U projektima opština će učestvovati sa 109, a građani sa 50.000 maraka.